I kaže, došao je ovaj hadis od Ibnu Abasa, kod Abdu Razaka, od Ibnu Džurejđa, kaže, obavijestio mi je Ebu Zubeir, od Tavusa Ikrime, od Ibnu Abasa, da je poslanik, salasrem, da mu je kazala, Duba bin Zubeir, kaže, Allaho poslaniče, ja sam žena, kaže, koja sam teretna, teška sam, masivna. Kaže, pa mogu li ja usloviti Allaho poslaniče, a želim obaviti hađ. Kaže, uslovi i kaže tako i tako. I kaže autor, ovaj hadis ispravan. Ovaj hadis je kod muslima u sahiju. Kod muslima u sahiju, isti ovaj rivajet. Pa je dozvoljeno čovjeku koji želi da obavi hađ ili umru, a boji se čega? Da bi mogao, znači, uslovljavanje biva kada čovjek postoji nekakva realna opasnost ili realna postoji nekakva mogućnost da ćeš ti biti spriječen šta? U obavljanju obreda. Ne, nije za svakoga, neće svako uslovljavati. Dobro, šta je korist od tog uslovljavanja? Kada čovjek obavlja obrede, pa uslovi, ili muhrim uslovi, bolje kazati, bio muškarac ili žena, Allahu dragi, moje mjesto je tamo gdje me ti zaustaviš, gdje budem spriječen da dalje nastavim, šta je rezultat toga? Može izaći iz obreda. Jer je uslovio. Može izaći iz obreda. Za razliku onoga koji nije uslovio. Onaj ko nije uslovio, ovaj, on će izaći iz obreda tako što će zakljati kurban i obrijeti glavu. Pa mora postojati ipak nekakva, kažemo, opasnost ili mogućnost da čovjek bude spriječen. Tako kaže većina islamskih učinjaka.